ja da odem u penziju, pa ne mora niko da radi. Pa neće niko da radi. Mi kao preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom u ovom trenutku imamo 35 radnika, od toga 80% čine osobe sa invaliditetom i to je slučajno zapošljavamo osobe po rođenju, to je ta mentalna deficijencija. Što se tiče proizvodnje, proizvodni program nam se sastoji pre svega od ambalaže, u plastici smo, folije, vreće, žakovi različitih dimenzija boja. Imamo zaokružen proces u tom delu, štampu na plastici i imamo regeneraciju. I sve potrebne dozvole koje prate otkup i tretman otpada. Jedina smo akreditovana institucija što se tiče programa obuka za osobe sa invaliditetom u okrugu. Imamo nekih 5 programa obuka koje trenutno imamo obuku sa Božidar Adžić, nekih 6 polaznika. Za polietilen. To je što se tiče toga. U principu, plasman je na domaćem tržištu. Isključivo se radi za domaće tržište. Veliki sistemi su nam ciljna grupa, jer su oni veliki potrošači toga. Za nas je veoma značajno što firma ovakvog tipa postoji u Pirotu. Marija je vjerojatno zabrala da kaže da su oni u 100% državnom vlasništvu, ali da ipak posluju na tržnim principima i što se naš tiče, teško je organizovati mehanizam pomoći firmi koja je 100% u državnom vlasništvu, ali smo pokušali da pomognemo oko izgradnje objekata i infrastrukture. Tržno su orijentisani, zapošljavaju populaciju koja teško nalazi posao i zato su veoma važni i što se nas tiče, mi ćemo im dati podršku da ostanu u državnom vlasništvu jer je to veoma bitno u okviru ministarstva za rad. Nadamo se da će opstati, da će preživjeti i da će stvoriti uslove da zaposle više ljudi, jer kao što vidite, posebno pored proizvodnje ćelima sa kojim su se tradicionalno nekad bavili, proširili su proizvodnju na neke druge stvari kao što je plastična ambalaža, reciklaža i to već može da deluje dosta tržišno.